Na redakcijski mail Radio Televizije Stara Pazova stiglo je pismo zabrinutog meštanina u kojem podsjeća da slučaj od 16. maja prošle godine, kada su policijski službenici policijske ispostave Nova Pazova uhapsili tri osobe zbog osnovane sumnje da su u improvizovanoj laboratoriji na adresi Miloša Obilića 90 u Novoj Pazovi proizvodili opojne droge. Iste te večeri u dvorištu porodične kuće, neposredno uz ulaz u otvorenu prostoriju u kojoj se nalaze razna hemijska jedinjenja i supstance namenjene za proizvodnju opojnih droga, gotovi proizvodi i sredstva za proizvodnju, postavljeno je policijsko vozilo sa jednim policijskim službenikom, čiji je zadatak da obezbeđuje lice mesta, navodi se dalje u pismu. Narednih dana izvršen je uviđaj na licu mesta kao i uzorkovanje supstanci. Policijski službenici koji su bili prisutni u toku uzorkovanja, a čiji je posao bio obezbeđenje lica mesta, u neformalnim razgovorima sa licima koja su vršila uzorkovanje, saznali su da se radi o isparivim, veoma toksičnim i kancerogenim materijama koje su opasne po ljudsko zdravlje i život. Zabrinuti građanin ističe i da do danas policijski službenici policijske ispostave Nova Pazova nisu dobili spisak hemijskih jedinjenja koja se nalaze na licu mesta i ocenu o njihovom uticaju na zdravlje i život ljudi, a neki od njih su se periodično